oko 500 pripadnika hrvatskih i muslimanskih snaga iz sela Bilice i Večići. Poštovani gledaoci, želimo vam dobro jutro. Na početku programa evo i prvog pregleda vesti. Ovo je Dnevnik televizije Srpske. Poštovani gledaoci, želimo vam dobro večer. Poštovani gledaoci, dobro večer. Danas je predsjednik Republike Srpske Na Palama u toku vanredna sednica vlade Republike Srpske. Vreme sutra sunčano uz mogućnost popodnevnih padavina. Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Dobro večer i dobrodošli. Predsjednik Republike Srpske dr. Biljana Plavšić potvrdila je juče odluku o ukidanju glavnog štaba. Dobro večer. Čekamo godinu o kojoj je već gotovo sve napisano. Jedna djevojka poginula, 34 djece povrijeđeno u prevrtanju autobusa iz Crne Gore na putu Han Pjesak Sokolac. Na putu Klašnice Banja Luka 4 povrijeđenih, sudar 3 automobila. Sukobi na Kosovo i Metohiji, 50 povrijeđenih. Brčko distrikt, 9 godina poslije. 8. mart, da li su žene konačno izborile bolji status? Sutra oblačno. Dobro večer. Dobar dan. U Travinskom naselju Vinogradi sinoć je u dvorištu... Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. U Dnevniku 1 televizije Republike Srpske možete gledati. Na Kosmetu mirno. Srbiju u iščekivanju sastanka sa predsjednikom Srbije. Popovo polje ponovo pod vodom. Nabujala je i Drina, ugrozivši vikend naselja kod Bijeljine.
Predsjednik Republike Srpske negirao navode američkog diplomate Daniela Frida o spremnosti Srpske da prizna nezavisnost Kosmeta. To su podvale i neistine, kategoričan je Dodik. Poslanici u predstavničkom vijeću Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine samo što su položili zakletvu, prekinuli sjednicu. Sud prihvatio izvještaj stečajnog upravnika u slučaju medicinska elektronika. Povjerioci traže 22 miliona maraka. Zbog obilnog snijega saobraćajni kolaps u Europi. Dobroveče. U samo nekoliko mjeseci Hercegovina je ponovo pod vodom. Dobroveče, ja sam Branka Kukalj, gledate treći dnevnik u kojem izdvajamo. Insko pred savjetom bezbjednosti o Bosni i Hercegovini. Pomen stradalima u Tuzlanskoj koloni. Dobroveče, poštovani gledaoci, gledate dnevnik. Udruženje novinara traži da tužioci iz specijalnog tužilaštva Mladen Mitrović i Goran Glamočanin disciplinski odgovaraju. General Mladić zbog zdravstvenog stanja ne može da prati suđenja. Kome su odobravani reprogrami dugova? Meso i voće postali luksuz. U Francuskoj ponovo virus svinjskog gripa. Dobroveče, počinje dnevnik. Dobroveče, izvejamo najvažnije vijesti. Još nije uklonjena skandalozna instalacija u Sarajevu, kojom je Srpska predstavljena kao masovna grobnica. I to je dokaz da je Bosna i Hercegovina neodrživa, poručio predsjednik Dodik. Sutra godina od napada na Aleksandra Vučića u Potočarima. I s obzirom na dokaze, za napad niko ne odgovara. Golgota u ratu, Golgota u miru. Svjedoci ratnih zločina zastrašivani, ucjenjivani i prepušteni sami sebi. Hercegovina se ponosi precima. 141 godina od Nevesinske puške. Kandidatske liste u Semberi. Trećina odbornika promijenila politički dres. Banjalučka lasta, atrakcija ljeta na Vrbasu. Izbjegavajte sunce. Meteorolozi upozoravaju na tropske vrućine. Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje Dnevnik 1. Ovo su vijesti dana. Normalizuje se situacija u Skoplju. Povrijeđeno više od 100 građana, policajaca i poslanika. Poštovani gledalci, dobro vam večer. Ovo su vijesti dana. Razvojne šanse. Jahorina ekonomski forum okupio i svjetske investitore. Srpska priprema uspostavljanje specijalnih ekonomskih zona. Oslobođen Ramuš Haradinaj. Srbija šalje protestnu notu Francuskoj. 2 godine od terorističkog napada na policijsku stanicu u Zvorniku. Bosna i Hercegovina i dalje u opasnosti od terorizma. Dobavljači Agrokora u Srpskoj prijavili 5,5 miliona maraka potraživanja.
U Sarajevu o sudbini hrvatskog koncerna, u Zagrebu smjene. Bugojno, osuđivani upravnik ratnog logora, nagrađen funkcijom. Jahorina ekonomski forum okupio je više od 350 učesnika. Dobro veče. Ovo su važnije vijesti. Završen Jahorina ekonomski forum. Srpska spremna za ekonomske zemlje. Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobro večer, poštovani gledaoci. 19 sati i 30 minuta, vrijeme za dnevnik. Ovo su vijesti dana. Novi sarajevski atak na vojnu imovinu. Osuda Zvizdićevog pokušaja da mijenja proces dodjeljivanja neperspektivnih vojnih lokacija. Januarska penzija u Srpskoj biće veća za oko 3%, rast broja osiguranika, ali i prihoda u fondu PIO. Vlada Srpske obezbijedila 2 miliona i 300.000 maraka pomoći prevoznicima, sufinansiranje poreza i doprinosa za 1.500 radnika. Nova godina po julijanskom kalendaru, uslovima epidemije želje za boljom narednom godinom. Američki kongres ponovo će glasati o proceduri za pokretanje opoziva američkog predsjednika Donalda Trumpa. Imovina na teritoriji Republike Srpske, uključujući i neperspektivne vojne lokacije,